الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Naš večerašnji gost predavač je profesor Alvedin Pezić, koji će govoriti na temu putevi ka ljubavi Allaha subhanahu wa ta'ala. Budem profesor. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbijai wal mursalin, nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Donosimo salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alejhi salatu ve selam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga, na samom početku molim Allah subhanahu wa ta'ala da neizmjerno nagradi sve one koji na bilo koji način učestvuju u organiziranju ovakvih hajirli projekata. Molim ga te baraka ta'ala da vas sve koji ste odvojili svoje vrijeme u ovim teškim vremenima, kada je izuzetno teško naći vrijeme u kojem će čovjek učiti Allahu te baraka ta'ala vjeru zbog mnoštva izazova, svakako znači zaslužujete veliko poštovanje i dovu za vas. Tako ja molim Allah tebarek ve teala da vas obilato nagradi, da vas učvrsti na putu istine, da vam bude milostiv na sudnjem danu. Kao što ste čuli, mi ćemo večeras družiti se sa jednom odgojnom temom, jer dersovi koje imate, onoliko koliko sam već mogao čuti, su edukativnog karaktera. I veoma je bitno i potrebno da se s vremena na vrijeme govori o tim nekim temama koje su općeg karaktera, kako bi čovjek malo ojačao svoj iman kroz ta, hajde da kažemo, opća predavanja, predavanja rakaika. Jer svima vama je manje više jasno da vrijeme u kojem živimo je teško vrijeme. U tom kontekstu da je danas veoma teško ustrajati na putu istine. Ne što je istina teška. Put istine je put Islama i on je prilagođen insanu, njegovoj prirodi. Ali vrijeme, prostor utječu na insana, utječu da ponekada prakticiranje vjere može biti otežano. Zato je veoma bitno da se insan pazi, da pazi svoj iman, da ga reguliše kako bi, ako Bog da, mogao ustrajati na putu istine. U tom kontekstu ja sam večeras odlučio da govorimo o ovoj jednoj, po mom nekom skromnom mišljenju, veoma interesantnoj tematici, tema puteri koji vode ka ljubavi uzvišnog Allaha tebareke ve teala. Zašto baš ova tema? Zato, braću moja draga i cijenje sestre, što vrijeme u kojem živimo je karakteristično. Ljudi skoro pa sve gledaju kroz prizmu materije. Skoro pa sve ljudi gledaju kroz prizmu materije. Zato je veoma bitno u ovim teškim vremenima da govorimo o putevima koji vode ka ljubavi uzvišnog Allaha tebarek ve teala. Jer blago se onome koga uzvišeni Allah zavoli. Normalno, kako da nas zavoli, osim ako mi krenemo putem koji vodi ka ljubavi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. U vjerodostojnom hadisu je zabilježeno da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala kada zavoli nekog roba, pozove Džibrila i kaže: o Džibrilo, ja volim tog roba, pa ga i ti zavoli. Pa ga Džibril u istom momentu zavoli. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pa onda Džibril ode i razglasi po nebesima i kaže: uzvišeni Allah tebarek ve teala voli tog i tog roba, pa ga i vi, o stanovnici nebesa, zavolite. I kaže, nakon toga mu se propiše i da mu se beričet na zemlji.
da mu se da bude voljen od strane ljudi. To je ono što nama danas treba i tekako, braću moja draga, u ovim teškim vremenima, pomoć od Allaha tebarek ve taala da budemo voljeni u našem društvu, pomognuti od Allaha subhanahu wa taala. S druge strane, ako pogledate u život Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, vidjet ćete da je ovoj tematici posvetio mnogo pažnji. U jednom vjerodostojnom hadisu stoji da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam dovio: Allahumma inni es'aluka hubbak. O gospodaru, ja te molim da mi podariš svoju ljubav. Wa hubba men yuhibbuk. I tražim od te da mi podariš ljubav onoga ko tebe voli. Prvo tražim tvoju ljubav. Ljubav onoga ko tebe voli. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. I tražim od tebe da podariš meni da volim djela koja vode tvojoj ljubavi. Ovo je bitno za nas. Gospodaru, molim te da mi podariš ljubav ka djelima koja vode tvojoj ljubavi. I blago se onome ko u svome srcu osjeti ljubav prema djelima koja vode uzvišenom Allahu te bareke ve taala. Mi ćemo kratko i rezimirano spomenuti nekih 20-ak dijela, ako inšallah uspijemo, pošto ja imam taj neki problem, a to je da dosta puta slabo ocijenim i procijenim prostor, vrijeme u kojem se nalazim, pa dosta puta više govorim nešto treba govoriti, ali eto, potrudit ćemo se noćas da onaj to bude u tom nekom obećanom roku. Koliko ono imam govoriti? Sad, tipu? Ne znam. 40 još minuta. Šest. Do, ništa. Od vas 40, od mene 40, to je 80. Dobro, prva stvar. Dijelo koje vodi ka ljubavi uzvišnog Allaha tebareke ve taala jeste istinsko slijeđenje Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Danas nam je, braćo moja draga, više nego ikada potrebno da insan istinski krene putem kojim je kročio Muhammed alejhi salatu vesselam. Nerijetko nam se dešava da ljudi sunnet Allahovog poslanika neispravno shvate, pa uzmu iz njegovog sunneta možda 3 ili 4 segmenta koji se dosta puta manifestuju kroz vanjštinu, da li je to možda brada, da li je to, neko smatra da je turban, od kakvog talibana nabavi turban i misli da je to sunnet, eventualno možda podigne ruke u namazu, amin još ako rekne, gotovo, evo ga u džennet ode. To jesu sunneti, nešto jeste vađiv, nešto sunnet, ali to je, braćo moja draga, jedan mali, mali, mali segment života Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam. Nama treba život po sunnetu Allahovog poslanika u jednoj opštoj formi. Odnos prema komši po sunnetu Muhammeda, alejhi salam. Odnos prema babi i mami po sunnetu Muhammeda, alejhi salatu wasalam. Odnos prema gospodaru po sunnetu Muhammeda alejhi salatu wasalam. Odnos prema djeci, odnos prema supruzi, odnos prema siromasima. Sve je to sunnet Muhammeda alejhi salatu wasalam. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Reci: ako mene volite. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, poslanika slijedite, pa će vas Allah zavoljeti. Ako volite mene, poslanika slijedite, pa će vas Allah zavoljeti. Ako mi slijedimo poslanika alejhi salatu vesselam, to je put da nas Allah tebareke ve taala zavoli. Hajde, to je jedna korist što će nas Allah tebareke ve taala zavoljeti, ali s druge strane, najbolji i najljepši život, jedini život prosperiteta i da budeš u društvu voljen i poštovan i cijenjen i uspješan, jeste Allaha mi svevišnjeg put Muhammeda alihi salatu wasalam. Zamisli da živiš u društvu u kojem se ponašaš onako prema komšikam koji se ponašao Božji poslanik alihi salatu wasalam. Da se obhodiš prema siromasima kako se on obhodio. No, kada bi sada imali vremena, samo o ovoj tajci, da govorimo o Allahu, mi ne bi nam dovoljno bilo jedno predavanje. Sveobuhvatno sunneta Božji poslanika alihi salatu wasalam. Evo, navešću vam samo nekoliko primjera. Iako to će ići na račun, znači, vaš, jer ja imam 20 primjera spomenuti, pa vi sad...
Jedne prilike Allahu poslanik alejhi salatu vesselam izišao iz kuće i dolazi mu žena, jedna sahabika, i donijela mu ogrtač. Kaže prenosioc hadisa, ogrtač za kojim je poslanik imao potrebu. Pa ga Allahu poslanik prvi put obukao i izišao u mesdžid. Pa ga jedan ashab ugledao i odmah kaže, Boži poslaniće, ja ti lijepog ogrtača kada bi mi ga dao? Kaže Allahu poslanik, sačekaj. Pa otišao u svoju sobu, skinuo ogrtač, smotao i dao mu ga. Pa kažu ashabi, ukorijevši ovoga, kaže, što si tražio, ti znaš da Allahu poslanik kada god mu neko nešto zatraži, on to daje. Kaže, ljudi, tako mi Allah, ja to nisam tražio da bi nosio, već sam tražio da mi to budu čefine. I u tome su mu ga i zakopali, i u tome su ga zakopali kada je preselio. Pogledajte, ovaj dijeli samo segment život Božijih poslanika ali i selatu sam, udjeljivanje potrebnima. Zamisli danas, kada bi ti kupio sebi novu jaknu, iziđeš iz radnje i čovjek te zaustavi i kaže, hađija, a ja čitav život maštam o takvoj jakni. Kad bi mi je dao? Šta je dao Boma? Šta je dao Boma? Pa završile su organizacije, više nema humanitarnih organizacija. Gospodine, na bauštelu zaradi sebi koji ja, Boma. Nema toga. E zato ljudi bježe od nas, a ljudi su se za Božijeg poslanika lijepili kao što se željez lijepi za magnet. Ljudi su za njega davali život. Stanu pred Božijeg poslanika i kažu mušicima, gađajte u moje tijelo, ali ne možete gađati poslanika dok sam ja živ. Zato što je plijenio svojim ponašanjem njihova srca. To nama treba danas. Ne da bi ljudi nas uzvisili, ne, već zbog naših ponašanja da bi prihvatili istinu. To je jedan samo segment, mali segment kako je udjeljivao. Drugi segment kako je praštao. Dolazi mu čovjek, ili drugi primjer. Kada je Božji poslanik otišao u Taif iz Mekke, poznat vama svima slučaj koji izvježuje na Buharija. Pa kada je otišao u Taif, kako su ga gore dočekali? Jesu ga dočekali fino, crveni tepisi, ruže? Ne, nagovorili su ljude, one iskolničare u Taifu i koji su malo čvrknuti, uzmite kamenja i natjerajte Muhammed alejhi selam. Pa su ga natjerali kamenicama tako da su mu razbili glavu, krvali i izišao iz Taifa. Pa je krenuo ka Mekki i u putu mu dolazi Džibril alejhi salatu vesselam sa melekom zaduženim za brda. Kaže melek zadužen za brda, Muhammede, tvoj gospodar je čuo šta ti je rekao tvoj narod. Ako hoćeš, uzet ću dva brda koja su s lijeve i s desne strane Taifa i na Taif ću iz... Znači, nema Taifa. Šta mislite, Allahat? Kada bi danas neko nama rekao, vjerovatno, vi ste svi većinu malo mlađi, ali eto, komšiluk naš, vjerovatno, hajde, ićemo malo dalje do Amerike, pošto su Amerikanci poznati po pravdi danas. Da neko kaže, imaš mogućnost da jedan okean s jedne strane, drugi iz druge i treći ozgor poklopi Ameriku. Amin. Nek vam se više zaklicu ne znam. Nek vas pojedu ribe ko što su muslimane pojeli i Španije kad su ih pobacali u more. Jel Božji poslanik tako reagirao, kao što bi mi reagirali? Kaže, ne. Ja se nadam da će Allah iz njihovi kičmi, iz njihovi, znači potomaka će doći ljudi koji će Allah obožavati. Pogledajte rahmeta, pogledajte milosti. Ljudi koji su mu razbili glavu. I mnogo toga. To je sunnet Muhammeda alihi salatu wasalam. Druga stvar koja vodi ljubav ko uzvišnjom Allahu te barek vetala, jeste ljubav radi Allaha te barek vetala. Danas opet kažem, vraćamo se u ovom početku, ljudi većinu stvari gledaju kroz prizmu materije. Jaran si ako imaš debel novčanik, a ti je potanak novčanik, samo u njemu nosaš iskaznice, eselam ali, bye bye. Ali ako babo ima firmu, ovo, ono, onda si ti jaran, onda si ti drug. Jedno dijela, znači, braćo moja draga, koje vodi ka ljubavi, ka ljubavi uzvišnog Allaha te barek vetala, jeste ljubav radi Allaha te barek vetala i velike se nagrade. Drugi obećaju onima koji se vole radi Allaha te barek vetala. Kaže Allahu poslanik, govoreći, znači, riječima uzvišnog Allaha te barek vetala, hadis kuci, وَجَبَتْ مَحَبَّتِي لِلْمُتَحَابِينَ فِيَّ
Obavezna je moja ljubav onima koji se vole u moje ime. Obavezna je moja ljubav, znači ljubav uzvišnog Allaha te bareke ve taala. Treći put koji vodi ka ljubavi uzvišnog Allaha te bareke ve taala jeste istinsko pokajanje Allahu subhanahu wa taala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Zaista Allah voli one koji se kaju. O teubi i pokajanju bi se mnogo toga moglo kazati. Ono što mi trebamo sad kazati i što je možda najpotrebnije jeste, braću moja draga, da živimo u teškom vremenu. Vremenu kada je skoro pa nemoguće ne počiniti neki grijeh. Ali hvala Allahu kada je ostavio opciju i mogućnost ovom ummetu da se pokaju od grijeha i da će im oprostiti onima koji se istinski pokaju. I ne samo to, znači pokaješ se, čovjek popio viskija, tri cisterni. Znači njega sad kad ide krv na analizu, kažu neka V vrsta. Kažu šta je to, pa viski, u njega krv više prešla u viski. Ta ima pravo da se pokaje, čovječe. Tako u islamu. I ne samo da će mu Allah oprostiti to što je toliko viskija popio, već ako istinski se pokaje, Allah te baraka ta'ala će mu njegova loša djela zamijeniti u dobro. Ali u svemu tome on samim pokajanjem ide ka ljubavi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Treba li čovjeku veća satisfakcija da ostavi grijehe koje svakodnevno čini? Znači, braću moja draga, kada čovjek ne bi imao drugu satisfakciju da ostavi grijehe, osim da je to put ka ljubavi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, to bi mu bilo dovoljno. Da ne govorim danas koliko smo mi izloženi grijesima na ulici. Stvari koje ne možeš nikako izbjeći. Naiđe žena, ti kažeš estagfirula, pogledaš u drugu. Estagfirula, pogledaš dole u pijete. Estagfirula, ona gore na štriku razvješava odjeću. Znači, gdje god se okreneš, žena. E onda kad dođeš još kući, malo ti ono što je bilo na ulici, daj mi sad satelitsku, okreni prvi, drugi, treći, dok prišaltaš 200 kanala, kao navodno da nađeš onaj muslimanski neki, nagledaš se harama, oči, znači pune, memorija, full. I znači, treba iskoristiti tu veliku Allahu blagodat i ni'met da se čovjek pokaji Allahu tebareke ve taala. Također, od dijela koja vode ka ljubavi uzvišnog Allaha tebareke ve taala jeste dobrovoljni ibadet. Mi živimo u vremenu kada je ljudima dosadilo da ibadete ono što im je farz. E u tim vremenima dolazi do izražaja čestina mu'mina vjernika i oni koji obave ono što im je farz, nakon toga imaju pred sobom mogućnost da skoro u svim ibadetima koji su obavezni imaju na file. Imate obavezni namaz, imate dobrovoljni namaz, imate obavezni post, imate dobrovoljni post, imate obavezni hadž, imate dobrovoljni hadž, imate obaveznu sadaku, zekijat, imate dobrovoljnu. Kaže Allah poslanik alihi salatu wasalam, ne može se, opet hadis kuci, ne može se insan približiti gospodaru sa nekim dijelom boljim od onoga što je farz. Najbolje dijelo koje čovjek može uraditi jeste farz. Nakon toga, kaže, neće rob prestati da se približava Allahu na filama sve dok ga Allah ne zavoli. Čovjek se na filama približava Allahu tebareke ve taala do tog momenta da ga uzvišeni Allah subhanahu wa taala zavoli. Zato, znači, čovjek u ovim teškim vremenima kada su mnogi zapostavili farze, svakako da je velika stvar da čovjek uspije ispuniti ono što se od njega strogo traži, a nakon toga da, hajde da kažemo, radi i dobrovoljna djela. Također, od interesantnih stvari koje vodi ka ljubavi uzvišnog Allaha tebareke ve taala jeste stvar koja je spomenuta u hadisu Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Dolazi čovjek Božijem poslaniku i kaže Allahu poslaniče. Pogledajte kako su ti ljudi živjeli jednostavno, bez filozofije. Kod nas dođe čovjek postavljati pitanje, 15 minuta priča i ti opet na kraju kažeš ja te sad ništa nisam spomenuo. Kaže ovaj čovjek Božijem poslaniku, de mi ukaži na djelo. Ako ga budem radio, volće me Allah i volće me ljudi. Kratko jasno. Iz ovog hadisa mi vidimo da je cilj ashaba bio da budu voljeni u društvu. Ti dođe neki ahi koji ima upalu imana, sveže oko glave, turban i
kaže, slušaj, mene ne interesuje šta će mi reći ljud na pijac, što ja nosam turban. Meni je bitno da sam na haku i da sam na istini. To je, znači, braću moja draga, neispravni vid razmišljanja. Mi, muslimani, mora da pazimo šta društvo nama govori. Jesmo li počešljani, jesmo li čisti, jesmo li popeglani, kako se ponašamo na ulici, kako vozimo auta, gdje bacamo papire, kako odgajamo djecu, moramo paziti na to. Jer smo mi svojim postupcima misionari. I ovaj Asab dolazi, njemu je to velik cilj, njega interesuje kako to postići. Kaže Allahu poslaniče, kako da me zavoli Allah i kako da me zavoli ljudi? I mi to treba da postavimo sebi pitanje. Kako da me zavoli ljudi? Da budem voljen u društvu? Jer nemoguće da od tebe neko prihvati nešto osim kad te zavoli. Čovjek koji te mrzi, kad mu dođeš sa istinom će ti odbit. Ali čovjek koji te zavoli, zbog tvog edeba, zbog tvog ponašanja, tek tada dolazi faza da će prihvati od tebe istinu. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ovom ashabu, izhed fi dunija yuhibbuka Allah. Budi skroman na dunjaluku, nemoj plaho trčati za dunjalukom, Allah će te voliti. Izhed fima ejdin nasi yuhibbuka nas. A budi skroman u pogledu onoga što je u rukama ljudi, ljudi će te voliti. Ljudi najviše vole onoga koji ne išći. Ako hoćeš da postigneš ljubav ljudi, samo nemoj ništa od njih iskat. Još ako im šta godi dodadniš, dadniš, ti si najbolji na planeti. To je znači put da te ljudi zavoli. Nemoj ljudi od ljudi traži ništa. Čak šta više, ako možeš šta im udjeli, kaže Boži poslanik, alejhi salatu vesselam, tahaddu tahabbu, udjeljujte poklone međusobno da biste se zavoljali. I to je metod o kojem bi mogli govoriti nadugo i naširoko, metod poklona. Jer poklon nije ciljan vrijednosti poklona. Poklon je ciljan kao pokazatelj pažnje prema nekome. Dođeš čovjeku i daš mu olovku koja možda vrijedi pola marke. A kaš, ovu sam olovku tebi kupio. Meni. A meni nikad niko ništa nije zauđa. Evo, abibite, olovku. To je za njega nešto veliko. I mnogi druge stvari. Čovjek, ja znam, ali problem je kod nas, da bi se mogli opet vratiti na jednu prvu tačku, kakav je bio Boži poslanik, kakvi smo mi. Kod nas imali neko da ima samo troje patike. Troje patike, troje cipele proljetne, troje ljetne, troje zimske, šest bundi u boji, šest šarenji, šest ovakih, šest onakih, sve to stoji u ormaru. A koliko je ljudi na ulici koji nemaju ništa? Sigurno. Šta misliš kad bi to čovjek podijelio? Koliko bi prijatelja stekao, koliko ga ljudi zavolilo. Ne, ostaje ti čilim na čilim, a bibi, slaži, ali ne daj nikom ništa. Ili kad dadneš već progledala cipela, kaže, ajde daj sad muj, nek malo još i muje pronosaj, završen stvar. Nije to, znači, poenta. U svakom slučaju, znači, jedan od puteva ka ljubavi uzmišmo Allah te bareke tala jeste da čovjek se suzdržaje od traženja onoga što ljudi posjeduju. Također, jedan izuzetno interesantan način koji vodi ka ljubavi uzvišenog Allaha tebareke tala jeste istinska bogobojaznost. Istinska bogobojaznost nas vodi ka ljubavi uzvišenog Allaha tebareke tala, koja nam je tako danas potrebna. Inna Allahe yuhibbul muttaqin. Zaista Allah voli bogobojaznost. Šta je to bogobojaznost? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu: "Ittaqillaha haythuma kunt." Boj se Allaha ma gdje bio. To je takvaluk. Gdje god da si, da se bojiš Allaha. U nekim hadisima došao ashab Allahu poslaniku pa kaže Allahu poslanik: "Što si došao?" "Došao si," kaže, "da pitaš šta je to dobročinstvo, bir." I šta je to grijeh? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, grijeh je sve ono što te žulja u prsima. To zapamte, braću moja draga. Svaku stvar koju hoćeš da uradiš, nešto te unutar, to normalno ako si, znači ako ste fajlovi tek formatirani, ako je sve u redu. Ako imaš virusa, taj se ne broji, razumiješ. Ti imaš čovjeka, uzmi rakije i nagne i dobra. Ako je dobro, što se tako naježio? Taj je prolupo lonče, on se ne broji. Normalan čovjek ako popije soka, dobar. I to je normalan. Tako i ovaj vamo.
kad čovjek sad, ovi navodimo primjer, gleda u serije i tamo gleda neku špansku glumicu, kaj je ova fina, brate. Ti mu naš možeš govoriti kao, daj, što je Allah stvorio osim da se gleda. Taj polupo lončiće, znači. Ali mu'min, u kojim su fajlovi svi tek formatirani kako treba, on kad uradi grijeh njega u grudima peče. Kad to hoćeš uraditi, ako te peče unutra, bježi od toga. To nije u redu. Kaže, a dobročinstvo je ono na čemu se tvoje srce smiri. Ha, ima li razilježeno kod toga da je dobročinstvo dati nekom sadaki? To je svakako. Ali gleda tu seriju. Ili, ja sam se noćas nešto zalijepio baš za sebe, ne znam šta mi je. Onaj. Ili neku drugu stvar. Peče to čovjeka. Peče to čovjeka. Čovjek ne zna učiti u Kur'anu, ima vremena za utakmice. Znači, to su stvari koje čovjeka, ako su mu svi fajlovi u redu, bez virusa, to čovjeka peče. Istinska bogobojaznost, da se Allaha bojiš na taj način gdje god da si. Evo, ja znam kako je kod nas lijep kad smo ovdje, ono, svi skupa. Kako se mi lijepo ponašamo. Jesi ahi, selam ali, jezakella hajr, elhamdulillah, jerhamukella, subhanallah, šučur Allahu i tako dalje. A kad si kod kuće sam store, oni tvrde roletne spustiš, satelitska gore na krovu koroda sjedi, sad je okreni prema istoku, sad je prema zapadu, sad fataš sport, sad fataš majmune, sad fataš ovo, nemaš pa nema. Ma, dok ti šaltaš mi sve kanale, onaj sad vako, onaj sad nako, vamo, gore, dole, tamo, vamo. Znači, kamion grija, boj se Allah, ma gdje bi, sam, boj se Allah, Allah vidi. Evo sve će nam doći Ramazan. Ta istinska bogobojaznost tu dolazi isto do izražaja. Čovjeku vjerniku kad bi dao milion mara, kažeš, evo, sakri se, ne vidite niko, ide popi čašu vodi. Nema teorije. Pa gdje je ta svijest? Da koji kaže, ne, pa vidi me Allah, kako ću ja, kaže, sakri se, će god da ode, vidi me Allah. E taj Allah isto te vidi kad gledaš serije i nema nikog u kući. Znači, treba nam ta svijest i to je ono što vodi ka ljubavi uzvišnog Allaha, tebarek ve ta'ala, istinska bogobojaznost. Ebu Bekr, radi Allahu ta'ala anhu, imao jednog sluga. Hadis zabilježen kod Buharija. Taj sluga išao je na dnevnicu raditi i tu dnevnicu koju zaradi donese Ebu Bekru, Ebu Bekr od te dnevnice kupi sebi hranu. Tako svaki dan. Jednog dana donese on dnevnicu Ebu Bekru i Ebu Bekr, radi Allahu ta'ala anhu, znači, donio mu hranu i on pojede tu hranu, kaže sluga, e znaš ti otkud meni te pare? Ne znam, kaže. Kaže, ja sam ti nekad u džahilijetu još kao prije islama, ljudima gatao, bio gatar. Ko turabi sa svojim ninja kornjačama iz 17. dimenzije. I kaže, ali ne sam da sam ja gatao, ja nisam znao ga, ja sam njima lagao. I danas oni došli da to meni plati. I oni kad je platili, a to fino da ne bi džaba dnevnicu išao zarađivati, evo ti pare i gotovo. I tebi sam od toga kupio ručak. Kaže, Ebu Bekr je iz tog momenta stavio prst u usta i sve povratio što ima u sebi. Ovo je hadis u Buhari. U jednom rivajetu ove predaje, znači stoji izvan Buhari i kaže Ebu Bekr da nije hrana tijela, izići osim s dušom. Ja bi prst gurno dok iziđe duša, samo u mom trbuhu neće ostati ništa što nije halal. Gledaj danas trgovce, gledaj danas muslimani. Ja, Allahan, otišu u Živinice, valjda nema niko ovdje bliž Živinica, da meni će ostati paradajz, on zvizi u glavu. Ja ošao u Živinice nekom čovjeku da kupim auto. A ja, moja struka je hođinska, ne znam ja auto ništa, ja došao auto fino, naoči čovjek ga opruo, ej, rekao ja, dobra auto, maš. Allah, ja mu haubi nisam otvorio, ne znam ja to ništa. Još je on meni šuplju, spucu, on plaće za autom. Čovjek u 40-50 godina, on plaće za autom. Pa je rekao, hvala Allah, kad sam ja jednom naletio na dobro auto. On plaće, jes mi kaj žao auta, hađija, morate kaj ono do Mekije odmah. Ma biš u njemu beričem da. I on jadnik zaplako tamo vamo, ja Allah mi dadne mu pare koliko je rekao. I još novčanik otvorim sve što sam imao para, dadim mu, rekao, evo ti još popij kafu. Da imam još ti dao.
ja auto upalim do Sarajeva, prolupu motor i prezgao da ga stavim godinu dana staje auto. Kako? Ljudi, znači, nije bitno kako ćeš zaraditi. I prošlo možda 6-7 mjeseci, ta isti čovjek, što imao karakterističan glas, zove mene, kaže, kao ono, malo mi pokušao promijeniti glas, čuo sam kada prodajete auto. Ma rekao, bježi, oštopljer, jedan je s tome sad još našao, on hoće sad tu isto svoje auto da ponovo kupi, ali normalno u 6 puta jeftinjoj cijeni. Ali znači, ljudi, danas je bitno, samo daj para. Samo nek na žiro računu rastu nule. Kako je to zarađeno? Odakle je to došlo? Kako je to potrošeno? A vi bi to je manje više. Boži poslanik kaže u hadisu, koji izbilježi imam Tirmizija, kaže čovjek se neće pomaknuti na sudnjem danu ispred gospodara, dok ne odgovori gospodaru na 4 pitanja, u rivajetu na 5. Između ostalog pa će biti pitan o životu, čitav život će biti pitan, a posebno ono u čemu ste vi sad, bit će pitan za mladost. Prvo položiš račun za čitav život, hajmo sad ponovo za mladost. Zato dobro gledajte šta ćete upisivati u svoje životne deftere sad, odnosno šta će meleki o vama sad upisati. Ovo je vrijeme kad insanu pušu razno razni vjetrovi kroz uši. Onom djedi od 60 godina mu i dođe kakva zgodna i fina cura i kaže, dide, imaš kakvu potrebu? Sine, imam 6 andola, mi ponesi da se napije, boli glava i piš mi s očima. Ali tebi ako dođe, kaj imaš kakvu potrebu? Kad tebi počnu kuglager lijeta po očima, imam ja potreba kamion. E sad, kad tebe malo samo ovdje recnu, krv ko fontana gori skače. Sad se treba osaburati, jer ćeš zato biti 2 puta pitan. Pa između ostalog, kaže, i bit će pitan o imetku, kako ga je stekao i gdje ga je potrošio. Nema ni sam, kaže, slušaj, moj imetak ja radim sa njim šta hoćeš. Bićeš pitan kako si stekao, ulaz, izlaz, gdje si potrošio. Ovo dvoje mora biti ispravno. Mora biti ulaz ispravan i izlaz ispravan. Također, od puteva koji vode ka ljubavi uzvišnog Allaha te bareke teala, jel sam ja potrošio vaših 40 minuta? Sad je moji nastupio. Jeste, vraću, moja draga blagost. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allahe rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Zaista je Allah blag i voli, pazite ovu riječ, i voli blagost u svemu. Zato kada vidite neke opet one pod upalama imana, sa turbanima i čapovima i ne znam ja sa ostalim derivatima, znači što sve na prvu režu, uvijek namrgođeni, obrve mu se spustile, ne zna se nasmijat, to je daleko od sunneta Božih poslanika, ne se vratu se. Allahov poslanik kaže, sadaka je da sretniš brata muslimana nasmijanog lica. Blagost, u svemu blagost, kaže Božji poslanik, Allah je blag i voli blagost u svemu. Prema babi, blago. Prema mami, blago. Prema komši, blago. Prema supruzi, blago. Prema prosjaku, blago. Prema prijateljima, blago. Sa svima mora blago. Neće, kaže, biti blagost ni u čemu da neće ukrasiti tu stvar. A neće biti blagost iščupana iz neke stvari, a da je neće unakazati. Gdje god nima blagosti, ta stvar je unakažena. Zato, znači, ko hoće put ka ljubavi uzvišnog Allaha, te barek vjetala, onda neka pokuša maksimalno, neka se okiti ovim svojstvom blagosti. Također, jedan interesantan način kako čovjek može postići ljubav uzvišnog Allaha te baraka ta'ala jeste da se maksimalno trudi da bude što korisniji društvu u kojem živi. Pazite koliko je Islam univerzalna vjera. Pogledajte danas na stanje kršćana, židova, na što su samo oni sveli svoj vjer. A pogledajte čemu nas uči Islam. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, احب الناس الى الله انفعهم. Najdraži robovi Allahu tebarak. Ova riječ ljubav je došla ovdje. Oni koji najviše Allah voli jesu oni koji najviše koriste
društvu u kojem žive. Na bilo koji način. Neko će koristiti zato što je dobar doktor. Neko će tako koristiti društvu zato što je dobar arhitekta. Neko je dobar informatičar. Neko je dobar govornik. Neko je dobar trgovac i pošten. Ali da koristiš ljudima. Evo da vam postavim jedno anketno pitanje. Ali, normalno, vjerujem da velik broj vas zna odgovor, ali samo da vidimo kako mi razmišljamo. Znate kada vam neko sada došao, ko je od vas bio u Medini da je posjetio džamiju Božijeg poslanika? Malo vas. Ko bi volio da je posjeti? Ne mislim da ima iko da ne bi volio. Ko bi od vas volio da bude mjesec dana u džamiji Božijeg poslanika i samo tespi hušake, zikri, šućura, musaf, zemzem non stop pije, sjedi to ili zovne ga ahi neki i kaže ej ahi trebaš me ošlepat majstoru dole onaj pokvalom se auto. Šta bi volio više? Mjesec dana u džami Božije poslanika ili se da tu sam da piješ zemzem, šućuraš, zikriš, klanjaš na file, namaz jedan, hiljadu namaza vjedni na drugom mjestu. Ili da ošlepaš brata dole neđa automjančar. Pa to ponašim tim nekim rezonima, pa čekaj, ima li normalnog insana koji bi rekao ja viš lepo ljude? Ma šnek te šlepa, čača, šta mene briga, ode ja u Medinu, bolim. Boži poslanik, alihi salatu wasalam, u istom ovom hadisu gdje kaže najbolji kod Allaha i najvoljeniji su oni koji najviše koriste, kaže da odim pomoć bratu muslimanu u nekoj njegovoj potrebi, bilo kojoj, draže mi je nego biti u džami ovoj, ovdje u Medini, mjesec dana u itikafu. Znate šta je itikaf? Itikaf je da sjediš u džami i cijeli dan samo zikriš, učuraš i klanjaš. Ništa više. Kad meni je draži otići pomoć bratu muslimanu. Pogledajte čemu nas uči vjera. Na kakav stepen uzdiže pravo brata muslimana? Nas ljudi, kad dobar je musliman, što je dobar musliman, klanja pijet vakata. Vamo, problem s babom, s mamom, sa komšijama, sa rodbinom, sa međama, sve živo problem, ali kad klanja, dobar je. Ma njega treba tokmakom u glavu zvizniti i završena stvar. Kakav dobar, gdje on to nije vidio d od dobrog. Znači, ova naša vjera izuzetno mnogo pažnje posvećuje među ljudskim odnosima. Izuzetno. Nemoj da pokušate razmišljati o tome, bitno mi je samo da klanjam, bitno mi je da postim i završena stvar. Islam je mnogo širi. Islam je međusobno potpomaganje. Također, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiy. Zaista uzvišeni Allah voli svoga roba at-taqi, bogobojaznog. O tome mi smo govorili. Al-ghaniy, zadovoljnog. Allah voli, to su ta djela koja vodi njegovu ljubav. Šta Allah voli? Allah voli svoga roba koji ga se boji, voli svoga roba koji je zadovoljan. Evo, postavit ću vam jedno pitanje, ali iskreno odgovorite. Je li ikad iko od vas sjeo ovako fino negdje sjedni, uzme čašu vode, zamisli se nad sobom, nad svojim stanjem, kaže, e, hvala ti, gospodar. Znam ja sad šta većina nas radi, na čemu ti hvala, gospodar? Evo, sad ću ti ja reći na čemu hvala. Hvala ti, gospodaru, što sam musliman. Što nisam dol neđe u Indiji da obožajem krave koji su stvorene da daju mlijeko, ali evo, alhamdulillah, ti si mene odabrao pa obožajem Allaha. Hvala ti, gospodaru, pa si mi dao da vidim, da čujem, da pričam, da sam zdrav, da sam razuman. Jeste li kada vidjeli na ulici čovjeka? Ne mora ništa progovoriti, ideš čovjek, kaže, onaj nije normalan. Vidim se odmah na licu da nije normalan. Tebe Allah učinio. Iako danas, nažalost, živimo u vremenu kada velik broj ljudi taj svoj razum uzme i baci ga u korpu za smeće. Allah ga stvorio normalnim. Na duhanu proizvođač mora napisat duhan šteti i onda bošnjo šteku. Kad bi bila šteka od 60, on bi nju kupio kutija cigara i prikale mi je i kaže, nek se dimi. Proizvođač koji to proizvodi mora napisat šteti. Po tvojoj nekoj logici finoj, po razumu pročitaš, kaže, pa šteti, pa paci, bolan. Ne, daj ti, kaže, da ja... Nek se dimi meni pred očima. Neko će vidjeti kud im idim. E, znači, braću moja draga, koji su nijameti Allah te barakata? Pogledaj čovjeka koji ne može govoriti.
Evo mi, alhamdla, ovdje koliko vidim, svi govorimo. Čovjek koji ne može govoriti. Hoće čovjek koji ne može govoriti da ti kaže sam dvije riječi. Hoće ti kaži volim te, dvije riječi. I on sad tebi objašnjava, kaže on... Kažeš ti šta je? Barcelona nešto objašnjava. On je jedni... Hoće ti rekne te volim. 5 minuta ti objašnja i na kraju ti kažeš Allaha mi ne znam šta je loblačno, kišovito, nemam pojma šta je, žiga te srce, šta je, hoće da ti tetoviram ovdje nešto, nemaš pojma što hoće da rekni. A ti to sad dvije riječi kažeš, volim te. E gdje mi te blagodati? Vraćamo se ovoj čaši vodi. Da li smo ikad cijeli rekli, gospodaru, hvala ti. Pogledajte ljudi, po Africi naša vraća muslimani umiru od gladi. Mi, hvala Allahu, 3 obroka gruhamo, ko u najbolja vremena, ni u Titino, vrijeme se nije tako jelo. Ima li neko od nas da nema petere hlače? Da ne govorim koliko u nas je koji imamo auta, koji imamo kuće. Znate li u kakvoj kuće živi Božji poslanik, ali i salatu wasalam? Njegove sobe, sobe njegovih supruga. Kaže Aisha, kao što je došlo u hadisu Buhari i Muslima, kaže kada bi Božji poslanik u mojoj sobi klanjao, nije moguće bilo da on klanja i ja pružim svoje noge. Znači, njegova kuća je bila 2 sa 2, 4 kvadratna metra. Kaže Aisha, ako on klanja, ja pružim noge. Kad hoće na seždu, on nema gdje učini seždi. On mene dodirne, ja pokupim noge. Kad učini seždu, kad ustane, ja opet pružim noge. Znači, bilo je toliko prostora samo da osobe dvije mogu leći. To je soba Božijeg poslanika, ali i se ratuje se nam. On po cijelu noć klanja noćni namaz, po cijelu noć i plaće gospodaru. Kada ga pitaš što kaže toliko klanjaš noćni namaz, ne farze, noćni namaz, dobrovoljni. Kaže, a da, zar da ja, da ne budem Allahu zahvalan? Na čemu zahvalan? Na tim kućicama. Vezao je Allahu poslanik na svoj mubarek, stomak, kamen od gladi. Da bude manje gladan, da pritisne želudac, sveže kamen na svoj stomak. Pogledajte nas, toliko hrani, toliko izabira. Kad smo rekli zadnji put, hvala ti, gospodar. Kad smo zadnji put? Kaže uzvišen Allah tebareke ve teala u Kur'anu, inna hedina husebile, inna šakiran, wa inna kefura. Da sad neko mi ne dođe od vas šeki pa kaj slušaj, ja nisam nezahvalan, ali nisam ni zahvalan. Tu sam tja ono, onaj naš, onaj, komunistički propalitet, kud svi tu imali mujo, kaj neka te u zlatoj sredini, nemoj ti niđe ni na vrh, nemoj ni na dno. Nema toga u islamu. Kaže uzvišnji Allah, mi smo čovjeku ukazali na 2 puta, ili je zahvalan ili je nezahvalan. Nema sredini. Ili ćeš vika gospodaru falati, ako budeš šutio, ti si već nezahvalan. Allah voli svoga roba zadovoljnog, zahvalan. Kod nas, kad bi u cijeloj Zenci ti bio drugi po bogatstvu, ne bude drugi. Kad budem prvi, te šta da vikaš uče? Samo jedan ako je hađija, onaj dole što ima benzinski, kako se zove, ako je sam bogati malo od tebe, završeno, nemaš učura gospodaru, ima jedan bogati od mene. A to što je 30.000 zeničana ili više gladno na nižem stepenu od tebe, okej, okej, sve, ali ima jedan od mene. Mi samo gledamo gore, kad je u pitanju dunjaluka. Sve dok ima jedan bogatiji, nisi zadovoljan. A kad je bio najbogatiji u Zemci, onda bi rekao, a, ima tamo Bill Gates neki, on je bogatiji od mene, dok njega ne profuram, ništa. Šeki ima opcije, van, u njega svaki put on ima ovakvu karata, sam tka izvuci. A kad smo u Ahiretu, ovo je u Dunjaluku. Mi u Dunjaluku samo gledamo brdu, koji je od nas bogatiji, tek tada ćemo šućurati. A u Ahiretu, kad treba dati sadake, izvadi on, kaj nijem žuti, kaže, sve su mi oni bijeli novčaniku, nema sadake. Ili ako dadne Marku, gotovo, ne budem više, iko išće sadake 3 godine, dao sam Marku. Kažeš, dao Hasu 6 maraka. Slušaj, Hasi, Hasin. A koliko ljudi nisu dali ništa. Tu smo obrnuli stvari. Pa gledaj tu oni koji su poviš tebe. Ne, ja sam dao onu jednu žutu, 20 hreninga i završena stvar. Znači, braću moja draga, zadovoljstvo. Hoćemo gasiti se. Još 3 minute. Do akšama. Aha. Evo zadnje 2 stvari, time ćemo završiti. Musliman bi trebao u svom životu da pazi na 2 stvari. Da djela koja radi budu usavršena maksimalno i da budu kontinuirana.
U vjerodostojnim hadisima je došlo da su to djela najdraža Allahu te bareke ve taala i da je to bila praksa Božijeg poslanika alejhi salatu ve selam, da kada bi činio djelo, činio bi ga kontinuirano i činio bi ga potpuno. Nažalost, evo, opet ćemo navesti hal i stanje tog naših Bošnjaka, jednog prosječnog. Čovjek 60 godina dolazi u džamiju, mašal, alhamdulillah, to je ni'met, Allahan. Ali kažeš, hađa, de nam prouči fatihu, on prouči tu fatihu, ona ti je neki spoj između grčko, kinijesko, englijesko, francuske neke glagolice. Na kojem je on tu jeziku naučio samo uzvišeni Allah te barka te Allah zna. Na sve to liči osim na arapsku fatihu. Čitav život on nije mogao naučiti fatihu ispravo. Sad to što je njegov namaz pod 68 velikih crvenih upitnika, to je jedna druga stvar. Jer u fatihi ne smiješ ni jedan harf propustiti, ni jedan teštih, niti jedan harf smiješ neispravno izgovoriti. Na taj način, po našim hanefijskom mesebu, dovodi svoj namaz u pitanje. Ali to je jedna druga stvar, ali to ukazuje na njegove ambicije. On će ti presjedit naki star od 60 godina i on gleda tamo iza Birmisa, gleda on ko je pobjedio ili Željo, Čelik, on prati brojeve kopačka, prati sve živo, on ne zna pa ti je pruć i takav 60 godina žive. Pogledaj njegovih ambicija, Allah te bala. A da ne govorimo o njegovom namazu, kako on klanja. Koliko je Bošnjaka naši, vi to svi znate, ja sam Bošnjak, alhamdulillah, to je u našem narodu poznato, ljudi se posle male nužde ne peru, nema to potrebe. Čovjek koji se ne opere posle male nužde, njegov namaz je neispravan, njegov abdest je neispravan. Nemam vesi. Da ne govorimo ljudi kad dođu u najbitniji ibadet, namaz, kako ljudi klanjaju. Ljudi razgledaju kroz prozor, ljudi se javljaju na mobitele, ljudi dođu u jakni na leđima u Čevljanović, bodu se volom i ti za njim kranjaš, gledaš koji će vol pobijediti. To, a vidi, čovjek dođe u nekom ljetnom šorcu, providen šorc odi na ruku, vidiš sve cvjetiće po njegovim unutrašnjim vešom, koji broj veša, na sve živo vidiš. To su sve greške, katastrofe, a to sve imaš u našim džamijama. Sve on vidi u safu, ko miče prstom, ko diže ruke, ko viče amin, ko je se nakašljio, sve živo on zna. Na hudbi samo se gleda u sat koliko je sad će sino pokrisim, gdje se to dužio, hođa, ovako, onako, kamio neki stvari. To je, ide on 60 godina i tako klanja. Malo mu da se okrije, on gleda koja je vrata u šuđami. Čovjek odi na ruku, kaže, ljudi nešto pričaju, kaže, ostanite na koju ste, imam ja nešto reći, samo dok završim namaz. Ljudi pričaju u namazu, ljudi se javljaju na mobitele, ljudi o čemu razmišljaju? Normalno, ne može nam izmišljati u svom namazu kad ne zna ništa šta uči. Ali to su ti naše ambicije. Kad radiš djelo, radi ga potpuno, Bog. Namaz, toliko puta kad dnevno klanjaš, nauči taj svoj namaz, po hanefijskom, nauči ga, ali ne bude potpuno. Sa ruknovima, sa šartovima, sa vađibima, sa sunnetima, potpuno. I bilo koja druga stvar. Znači, kontinuirano i kvalitetno. Sve nam je drugo na takav sistem. Škola, ma hajde, bitno je šestice, samo da prođim. Musliman sebi cilj treba da postavi samo gore u zvijezde da gleda. Kakve šestice? Musliman mora biti najbolji učenik na fakultetu. Pravi musliman. Da svi u njega prstom pokazuju. To je pravi musliman. To pogledamo u stvar muslimima nešto drugo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ono što čujemo bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi za vaše prisustvo i za vaše umno praćenje. Na kraju subhanahu wa ta'ala.